U sklopu FEMRED projekta upravljanje vanrednom situacijom i smanjivanje rizika od poplava koji implementiraju Li Revolucija i Lag Savus održana je i pokazna vježba spašavanja u nesrećenog u poplavi. Projektom je uz saradnju sa lokalnom zajednicom realizovano i čišćenje odvodnog kanala Vukovija u Derventi u dužini od 2 km. Vrijednost te pilot akcije je 35.000 maraka, dok je opština Derventa podržala i sufinansirala projekt u iznosu od 10.560 maraka je tu sufinansiranje od opštine Derventa. Projekat je finansirala Evropska unija i ukupna vrijednost projekta je oko 198.000 eura. Zamjenik načelnika Dervente Siniša Jeftić istakao je podršku opštine ovakvim projektima koji samim povlačenjem sredstava od Evropske unije govore o njihovoj ozbiljnosti, naglašavajući da nije lako povući sredstva iz EU fondova. Zadovoljan je realizacijom pročišćavanja kanala Riječice Vukovija. Sada možemo reći da je to jedan kanal u dužini od 2000 metara koji je profilisan, koji izvlači vodu iz novog naselja, dijela 16. Krajiške ulice prema Agičkom kanalu i sigurno u vrijeme visokog vodostaja dovoljno znači za bezbjednost i smanjenje rizika od poplava. Instruktor ronjenja iz Gradiške Nenad Kozić na praktičnom primjeru je prisutnima pokazao najčešće i najbezbjednije načine spasavanja na vodi. Pored toga ćemo imati jednu pokaznu vježbu ronjenja pod vodom, znači ono da čisto prikažemo ljudima da urade probnu varijantu, jedan probni zaron, da vide kako to izgleda, kako je disati pod vodom i čisto da pokušamo možda da ovo bude i neka inicijativa da napravimo jedan ronilački klub ovdje u Derventi. Opština Derventa od 2010. godine u kontinuitetu ulaže sredstva u zaštitu objekata i smanjenje rizika od poplava.